Ministar zadužen za regionalni razvoj Milan Krkobabić posjetio je Pčinjski upravni okrug i opštinu Trgovište, opštinu koja je rekorder po sredstvima izdvojenim iz budžeta za poljoprivredu. Predsjednik opštine Trgovište, Nenad Krstić, kaže da je ključ uspeha za ostanak ljudi na selu otvaranje novih zadruga kroz podršku i pomoć kako lokalnih samouprava, tako i same države. Mi smo i mi izdvojili značajna sredstva i znamo da je razvoj sela opstanak puno teritorije drži opština Trgovište, gde se prazni i ostaju, da kažem, samo prazna sela i zaseoci. Na ovaj način i uz pomoć države i naša svest, koja treba da bude što jača i volja da opstanemo na ovim prostorima, i to je ključ do uspeha, poput ove zadruge i još mnoge u drugim segmentima, ne mora samo u stočarstvu, da nađemo načina da zadržimo stanovništvo i da razvijemo našu opštinu. Ministar zadužen za regionalni razvoj Milan Krkobabić i članovi nacionalnog tima za preporod Srbije posjetili su u selu Donji Stajevac zadrugu Tripošnjica, koja je osnovana 1998. godine, a prošle godine od ministarstva dobila podsticajna sredstva za nabavku mehanizacije i stoke. Do prošle godine je poslovala kao na nivou jedne obične trgovinske radnje. Prošle godine smo od kabineta ministra Krkobabića dobili podsticajna sredstva blizu 15 miliona. Nabavili smo mehanizaciju i 200 umatičenih Wittenbergovaca. Opština nam pruža svu logističku podršku. U toku je i izgradnja, odnosno priprema dokumentacije za farmu, tako da će to biti jedna dobra osnova za početak funkcionisanja naše zadruge. Znači, cilj nam je da razvijemo stočarstvo u našoj opštini, da zadruga sa tom farmom bude kao nosilac tog projekta i da kasnije i kooperanti mogu da sa nama zaključuju ugovore, da dobijaju matično stado i da proširuju svoju proizvodnju.